Draga braćo, danas je treći dan Kurban Bajrama. Ovo su mubarek dani u kojima smo, prinoseći žrtvu klanjem kurbana, ispunili još jednu islamsku obavezu, uz nadu i dovu da nam bude Kabul, da nam bude primljena kod Allaha Đelešanuhu i upisana u naša dobra djela. Prvom danu Kurban Bajrama prethodio je dan Arefata, dan u kojem hadžije boravkom na ovom mubarek mjestu upotpunjuju svoje hadžske obaveze, upućuju dove uzvišnom Allahu da njihov hadž bude primljen, mebrur, i podsjećaju se na poruke koje je Muhammed a.s. izrekao na Arefatu. Podsjećaju se na poruke i oporuke sažete u njegovom govoru, koje svim muslimanima od Mašika do Magriba moraju biti smjernice u njihovom dunjalučkom životu. Zato ćemo se i mi u današnjoj hutbi prisjetiti tih poslanikovih riječi i poruka. Naime, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na dan Arefata 632. godine održao svoj čuveni oproštajni govor ili hutbetul belagh, govor saopćenja, u kojem su sadržane univerzalne poruke i upute muslimanima sve do sudnjega dana. U svom govoru, nakon zahvale Allahu Đelešanuhu i šehadeta, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem prisutnima je ukazao na dva temelja na kojima počiva islam, a to su bogobojaznost i pokornost, kazavši: usikum ibadallah bi takvallah, o Allahovi robovi, oporučujem vam da se samo Allaha Đelešanuhu bojite, wa uhithukum ala ta'atih, i da samo njemu u pokornosti budete. Bojite se Allaha, klanjajte 5 dnevnih namaza, postite mjesec Ramazan, dijelite zekijat sa zadovoljstvom, čisteći na taj način svoj imetak i svoju dušu. Budite pokorni, pa ćete ući u džennet svoga gospodara. Potom ih je savjetovao da lijepo postupaju jedni prema drugima, da se međusobno poštuju i paze, da na vrijeme dug i preuzete emanete vraćaju, da kamatu ne uzimaju i da uvijek na umu imaju da će se susresti sa Allahom Đelešanuhu i da će odgovarati za svoja djela. U namjeri da opomene prisutne, ali i sve muslimane do sudnjega dana, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem naglašava: o ljudi, vaš život, vaš imetak i vaša čast sveti su vam i nepovredivi, kao što je svet i nepovrediv ovaj današnji dan, ovaj mjesec i ovo mjesto, sve dok se ne sastanete sa vašim gospodarom. Stvari koje su vam date u emanet, vratite na vrijeme onome čije su. Kamate iz doba džahilijeta se ukidaju, osim glavnice na koju imate pravo. Time nećete nikoga oštetiti, niti ćete oštećeni biti. O ljudi, poštujte roditelje i dobročinstvo im činite. Djeca zarađuju džennet pod majčinim nogama. Kada svjedočite, budite odgovorni. Govorite samo istinu, jer istina je sestra takvaluka. Zatim je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem prisutnima ukazao na obaveze i dužnosti koje nosi bračna zajednica, želeći time supružnicima skrenuti pažnju na potrebu međusobnog uvažavanja i poštivanja, što je preduvjet za sklad i harmoniju u braku. Pa je rekao: o ljudi,
Vi imate obaveze i prema vašim ženama, a i one imaju obaveze prema vama. Oporučujem vam da prema vašim ženama budete pažljivi, jer su one Allahovom odredbom postale vaš emanet. Dalje Muhammed alejhiselam u govoru je istakao da su kod Allaha dželešanuhu svi ljudi jednaki, te da rasa, nacija, porijeklo, bogatstvo, društveni položaj i slično ne mogu biti razlog, odnosno izgovor za razlike i prednosti jednih na drugima. Stoga Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ističe: O ljudi, vaš gospodar je jedan i vaš predak je jedan. Svi vi potječete od Adema, a Adem je stvoren od zemlje. Najbolji kod Allaha dželešanuhu je onaj koji ga se najviše boji. Nikakve prednosti nema Arap nad nearapom, osim u takvaluku, to jest u bogobojaznosti. Na kraju svoga govora Muhammed alejhiselam prisutne je upozorio: Nemojte se nakon moje smrti vratiti nevjerovanju, te se okomiti jedni na druge. Ostavljam vam u emanet nešto zbog čega nećete skrenuti s pravog puta, dokle god se toga budete držali. Allahovu knjigu, Kur'an i moj sunnet. Neka prisutni obavijesti onoga koji je odsutan. Poslanikov oproštajni govor na refatu bio je protkan pitanjima: Ela hel belagd, da li sam objavu vjerno dostavio? Da li sam zadaću svoju u potpunosti izvršio? Allahumme fešhed, moj Allahu, budi mi svjedok. Ubrzo nakon govora na Arefatu Muhammedu alejhiselam dolazi Džibril Emin sa jednim od posljednjih ajeta objave koji mu je bio potvrda da je kao posljednji Allahov vjerovjesnik i poslanik svoju misiju završio i u potpunosti ispunio. El jeume ekmeltu lekum dinekum wa atmamtu alejkum ni'mati wa raditu lekum al-islam dina. Sada sam vam vjeru vašu savršio i blagodat svoju prema vama upotpunio i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Draga braćo, kao muslimani, kao pripadnici islama i sljedbenici posljednjeg vjerovjesnika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, dužni smo slijediti njegove upute i savjete uvijek i na svakom mjestu. Dužni smo čuvati našu vjeru islam. Dužni smo čuvati naš vjerski identitet. Dužni smo kao muslimani svojim ponašanjem pokazati da smo dostojni nosioci baklje islama i dostojni sljedbenici Muhammeda alejselam. Dužni smo kao muslimani čuvati svoju domovinu i brinuti se za njenu sigurnost i napredak i raditi za dobro svih ljudi, stanovnika, građana Bosne i Hercegovine. Dragi Allah, oprosti nam grijehe, smiluj nam se, učvrsti nas na pravom putu, primi naše ibadete, približi nas svome rahmetu, svojoj milosti, podari nam dobro i na ovom i na budućem svijetu. Amin ja rabbel alemin.